U delegaciji grada Pirota i evroregiona Nišava koja je učestvovala na konferenciji i evropskoj nedelji gradova i regiona u Briselu bili su Vidojko Panajotović, zamenik gradonačelnika Pirota, ko-predsednik evroregiona, član skupštine Asocijacije evropskih pograničnih regiona i koordinator evroregiona za srpski deo, Milan Popović, predsednik skupštine grada Pirota i član skupštine Asocijacije i Vladica Tošić, zamenik predsednika skupštine grada Pirota i član izvršnog komi Komiteta Asocijacije Evropskih pograničnih regiona. Platforma Evropsko grupisanje za teritorijalnu saradnju odnosno EGTC, kroz koordinaciju Evropskog komiteta regiona integriše političke i tehničke predstavnike svih postojećih EGTC-a. Cilj je da olakša razmenu iskustava na terenu i promoviše platformu kao alat za teritorijalnu koheziju, osigura vidljivost projekata i podrži i konsultativnu ulogu Evropskog komiteta regiona u prekograničnim, transnacionalnim i međuregionalnim pitanjima. Na konferenciji u Briselu predstavljan je najnoviji izved o EGTC monitoringu i nova uredba Evropski prekogranični mehanizam, koju je predložila Evropska komisija i koja bi mogla imati daleko sežan uticaj na prekograničnu saradnju. Predstavljen je i izveštaj Evropske komisije o primjeni uredbe o EGTC-u, razgovarano je o predloženoj Atinskoj deklaraciji, a uručena je i počasna godišnja nagrada EGTC-a za ovu godinu. Konferencija je okupila 70 predstavnika EGTC-a iz cela Evrope. Na 16. evropskoj nedelji gradova i regiona, u čijem fokusu je bila tema posvećena budućnosti kohezione politike posle 2020. godine, delegacija grada Pirota i evroregiona Nišava promovisala je grad i evroregion kao i inicijativu za osnivanje EGTCA Eurobalkan. Što se tiče tema konferencije, delegacija je predstavila svoje pozitivne primere i razvojna dostignuća pred brisalskom publikom. Ove godine, Evropska nedelja gradova i regiona okupila je naj najznačajnije regionalne i lokalne aktere na starom kontinentu u više od 150 zvaničnih događaja